U svetskoj ligi ove godine učestvovaće samo 9 reprezentacije iz Evrope koje su podeljene u 3 grupe. Srbija je u A grupi sa Rumunijom i Crnom Gorom, u B grupi su Hrvatska, Nemačka i Rusija, a u C grupi Mađarska, Španija i Holandija. Srbija koja brani trofej pobednika prvu utakmicu igra 14. novembra u Rumuniji. Crna Gora dolazi u goste 12. decembra, a Rumunija 13. februara. Takmičenje u grupi se završava igranjem utakmice u Crnoj Gori 20. marta.